možete li nam se predstaviti i reći nam nešto o svojoj firmi, kompaniji? Dobar dan, moje ime je Milena Peruničić. Radim kao tehnolog za morfologiju i fiziologiju bilja u kompaniji 13. jul Plantaže. Kompanija 13. jul Plantaže posjeduje najveći vinograd u jednom kompleksu u Evropi, u površini od 2310 hektara sa nešto više od 10,5 miliona čokota vinove loze i godišnjom proizvodnjom od 20 miliona kilograma stonog i vinskog grožđa. Kompanija je prepoznala značaj naučnih istraživanja za razvoj inovativnosti i kompetitivnosti i kao takav predstavlja pozitivan primjer povezivanja nauke i privrede. Kompanija je licencirana za obavljanje naučno-istraživačkih djelatnosti u oblasti poljoprivrede, vinogradarstva, vinarstva i voćarstva. Kako savremeno vinogradarstvo i vinarstvo prati sve veća primjena novih tehnologija, tako je i naše aktivnosti su usmjerene u pravcu primjene informacijnih tehnologija u vinogradarsko-vinarskoj proizvodnji. Kako ste se uključili u projekat DEMETER? Pa imajući u vidu da je sektor za razvoj naše kompanije realizovao više od 20 nacionalnih i internacionalnih projekata pod rukovodstvom profesorke doktorke Vesne Maraš, koje su finansirane strane naše kompanije, a su finansirane u okviru različitih evropskih poziva i programa, i svakako ta prethodna saradnja sa nacionalnim i internacionalnim partnerima nam je omogućila da pristupimo ovom DEMETER projektu. Koju tehnologiju koristite u okviru projekta DEMETER? Pa digitalizacijom sistema, to je korišćenjem pametnih senzora, u okviru projekta naša kompanija će realizovati aktivnosti u cilju predviđanja bolesti i štetočina, zatim optimizacije navodnjavanja, transparentnosti proizvoda u samom lancu snabdijevanja od voćnjaka i vinograda do krajnjeg potrošača. S tim u vezi realizovali smo i nabavku opreme koja podrazumijeva meteorološku stanicu sa senzorima za mjerenje temperature vazduha, vlage vazduha, zatim količine padavina, vlage lista, zatim solarne radijacije, dnevne evapotranspiracije napona pare, zatim fotosintetske aktivnosti par kvantum i brzine vjetra. Također uređaje se tri vrste senzora za praćenje vlažnosti zemljišta, digitalne klopke za praćenje prisustva i brojnosti štetočina, kao i LoRa, gateway i router za prijem i slanje podataka na mreži. Sa nama je još jedan zaposleni kompanije 13. jul Plantaže. Možete li nam reći koje su koristi korištenja ovih tehnologija? Dobar dan, moje ime je Pavićević Katarina i radim kao stručni saradnik za voćarstvo i vinogradarstvo u okviru sektora za razvoj kompanije 13. jul Plantaže. Imajući u vidu da smo opremu koju smo nabavili u okviru DEMETER projekta na Ćemovskom polju instalirali u toku 2020. godine, još uvijek je rano govoriti o ključnim benefitima njihovog korištenja. Do sada pomogla nam je prilikom donošenja odluka i upravljanja agrotehničkim operacijama. Planirana je i nabavka mjerača za protok i potrošnju vode, tako da mislim da ćemo na taj način moći da dobijemo kompletnu sliku o benefitima preciznog navodnjavanja. Koje su vaše brige u okviru korištenja same tehnologije u vinogradu? Zemljište na Ćemovskom polju je skeletno i čini ga 95% krešnjačkog konglomerata, a samo je 5% fina zemlja. Tako da možemo reći da su ovi vinogradi podignuti više na kamenu nego na zemlji. Zbog toga dolazi do stvaranja vazdušnih džepova oko senzora koje koristimo za mjerenje vlažnosti u zemljištu. Također na Ćemovskom polju, koje je veličine 2310 hektara i na taj način predstavlja jedan od najvećih vinograda u jednom kompleksu u Evropi, imamo problemi sa internet signalizacijom, ali smatram da ćemo kontinuiranim učešćem na ovakvim projektima i radom i raznim aktivnostima u okviru sektora digitalizacije uspjeti da doprinesemo njihovom rješavanju. Šta se nadate da ćete postići učešćem u projektu DEMETER? Korištenje digitalnih alata nama kao vinogradarima, to jest proizvođačima vinove loze i vina, omogućuje da upravljamo varijabilnošću unutar samog vinograda kao i činiocima koji utiču na kvalitet i prinos vinove loze. Na taj način dovodimo i do smanjenja samih troškova proizvodnje. Osim ovih benefita koje bismo postigli korištenjem digitalnih tehnologija, također učešće u DEMETER projektu nam je omogućilo i mnogobrojnu međunarodnu saradnju, učešće i realizaciju novih projekata u oblasti digitalizacije u poljoprivredi, kao i transfer znanja i novih tehnologija. Koji su vaši savjeti poljoprivrednim proizvođačima kada je u pitanju uvođenje novih tehnologija u poljoprivredi?
Uvođenje novih tehnologija, digitalnih tehnologija, to je korištenje vještačke inteligencije, omogućava lakše upravljanje kao i brz pristup informacijama, a sve to uz prirodno i nesmetano gajanje zasada. Do uvođenja novih tehnologija u poljoprivredi je i došlo uslijed potrebe za ekonomski održivom proizvodnjom, a sve to uz zaštitu životne sredine. Zato smatram da će četvrta industrijska revolucija zahvatiti svjetsku poljoprivredu i da će se u narednim decenijama definisati ko ostaje, a ko ne na svjetskoj poljoprivrednoj sceni. Moj savjet poljoprivrednim proizvođačima jeste da sebi olakšaju svoju proizvodnju i da omoguće sve benefite koje im doprinosi korištenje digitalnih tehnologija. I također da napomenem da posljednjih godina subvencije proizvođačima koji koriste digitalne tehnologije bilježe kontinuirani rast.